Vrijeme da još jednom uključimo koleginicu Milevo. Ona će u nastavku ugostiti mlade Budvane koji su odnijeli pobjedu na takmičenju Crna Gora u ritmu Evrope. Da, dio te ekipe sa nama je ovdje na terasi restorana Zuro Hotela Mediteran. Dobro jutro, dobrodošli, čestitam na pobjedničkoj nagradi prvom mjestu. Hvala, dobro jutro. E, pa da se predstavimo. Dio ekipe fali, ali tako, vas je ukupno šestoro. Tako izvoli. Je. Moje ime je Iva Atašević. Moje ime je Milica Radović. Ja sam Filipa Savić. E, drago mi je. Jesu li se slegli već utisci? Jeste li očekivali zapravo prvo mjesto na ovom velikom takmičenju? Moram da kažem da, evo, pričat ću svoje ime, da se još uvijek nisu slegli utisci. I dalje sam nekako pod nabojem emocija i dalje ne mogu da povjerujem u to da smo mi uspjeli da dovedemo festival Ritam Evrope u naš grad, ali naravno izuzetno sam ponosna na sve nas. Jako mi je drago što se naš trud isplatio i te višemjesečne probe, rad, tako da zaista sam presrećna i jedva čekam sljedeću godinu da se sve to organizuje i u našem gradu. Pa ubrzo ćemo vidjeti i kadrove sa samog takmičenja, kako je to sve izgledalo. 4 mjeseca ste se pripremali zapravo za tu noć. Koliko je truda iza vas? Pa, mnogo truda iza nas, obzirom na to da smo imali ta tri boot kempa koja su, znači, od 9 ujutro do 10 uveče smo mi na nogama i radimo. Imali smo koreografa i čovjeka koji nam je pomagao za pjevanje također. Tako da smo se pripremali baš dosta i trud se isplatio. Filipa, je li tako, je bila zadužena za koreografiju? Kako je tvoje iskustvo? Moje iskustvo je zaista predivno, imali smo svi savršene koreografije, nije moglo da se ni pretpostavi ko će da pobjedi, ali je svako bio baš... Svi su bili odlični, ili tako je odradili svoj posao. Šta vas sad zapravo očekuje? Šta ova pobjeda znači za vaš rad budući? Dakle, dalje nas očekuje veliko finale u Sjevernoj Makedoniji protiv Makedonije, Bosne i Srbije. I također na kraju nas očekuje i putovanje koje smo osvojili kao nagradu na Kipar. Svi se jako radujemo jer je to zaista prelijepa destinacija i svima je prvi put da idemo tamo, tako da jedva čekamo. Da. Kako ste uopšte se okupili? Na koji način je stvorena ova budvanska ekipa? Mi smo imali audiciju na kojoj smo odebrani nas šestoro, tako da eto, tako smo se okupili. Sklopile su se energije, lijepo se slažete, ili tako? Da. Nas četvoro pjevača smo bili prošle godine na ovom takmičenju. Pridružio su nam se ove godine i Filipa i ja. Da. Kome je bio možda najveća konkurencija, iz kojih gradova? Pa, generalno svi su nam bili baš velika konkurencija, jer za nikoga ne možemo da kažemo da je bio loš. Osim Budvana, na takmičenje u Sjevernu Makedoniju idu ko još? Bijelo Polje, Podgorica. Da. Također moram da kažem da zaista nismo gledali ni na koga kao na konkurenciju. Međusobno smo se podržavali. Zaista su svi bili izvrsni, svi takmičari podjednako. Ja ne bih nikoga mogla da izdvojim, zato što stvarno ove godine, što su pjesme bile stvarno dosta kvalitetne, isto tako i koreografije, to su svi pretalentovani mladi ljudi, tako da vjerujem da će svi postati zvijezde u budućnosti. Nadamo se, mi vam želimo naravno mnogo sreće i uspjeha. Koje ste pjesme vi odabrali na samom takmičenju, na koji način ste se predstavili? Moram da kažem da je nama dodijeljena pjesma od strane organizacije festivala. U pitanju je La La Love, pjesma od Ivi Adamou, koja je predstavljala Kipar na Euroviziji. Pa ajde, hoćemo li čuti i dio pobjedničke numere vaše? Može, sad ćemo mali dio otpjevati. From Paris to LA, over and I, all around the world, just you and I have nothing to fear when you run anywhere on the road. Gonna do it again, no stop, no end, out of control. Oh, I feel the energy between you and me, baby, it's alright. Oh, just taking over me, over me. Oh, I've been waiting for this la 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 la.
Da, prava ljetnja pjesma i ritam. Hvala vam najljepša na izdvojenom vremenu i na gostovanju. Žao mi je što nijesu sa nama ovog jutra i ostali članovi ekipe. Biće prilike sigurno, pričat ćemo još. Hvala vam najljepša. Hvala vam.